Uz opasku da se nadležni bave onima koji otkrivaju umjesto onima koji pokušavaju da organizuju izborne zloupotrebe, iz DF-a su još jednom ukazali na manjkavost nabavljenih uređaja za elektronsku identifikaciju birača. Sve su ispričali i Nikšićkoj policiji. Saslušan sam gdje su mi službenici koji su mi donijeli poziv saopštili da bi u MUP-u željeli da im dam neka obaveštenja kako bi moglo doći do zloupotrebe ovih uređaja. Ja sam se zbog toga i pripremio i ponio ovaj dokument da pročitam šta sve može da se desi. Jer ako bi ovakvi uređaji ostali, budite sigurni, to bi vodilo Crnu Goru potpunu destabilizaciju na dan izbora. Policiji su, kaže Đukanović, naveli najmanje 7 mogućih zloupotreba na biračkom mjestu, od oslanjanja na procjenu biračkog odbora da li je dokument validan, do eventualne nemogućnosti glasanja onih čije su lične karte validne ako su prethodno njihovi podaci falsifikovani. Oni su se iščuđavali kad neko kaže da uređaj može tako da prepozna ličnu kartu, da je to za njih bilo zaista frapantno. Sve ovo samo po sebi izaziva veću sumnju i nepovjerenje nego kad se glasalo bez uređaja za elektronsku identifikaciju. Sa nepouzdanom identifikacijom birača može se doći do haosa na biračkim mjestima na dan izbora. U DF-u negiraju da su znali da novi uređaj na biračkom mjestu neće moći da otkriva falsifikovana dokumenta. Za sve političare, analitičare, predstavnike civilnog sektora koji tvrde suprotno imaju pitanje. Kad su bili upoznati, zbog čega to nisu? Zbog čega nisu obavijestili javnost? Tako i MUP, ako je znao ovo, a mislimo da je to veoma značajno, elementarno, pristojno je bilo da upoznaju javnost, ali očigledno ovdje se radi o planiranoj, sistematskoj krađi. Nadležnima iz DF-a predlažu da što prije nabave, kako kažu, upotrebljive uređaje za elektronsku identifikaciju birača, a tužilaštvu da provjeri navode o pokušajima izbornih prevara.